Gledate Infopress i sadržaj emisije izdvajamo. Vlada Srbije će osnovati agenciju za cirkularne migracije kako bi oni koji odlaze iz zemlje mogli i da se vrate. Povodom dana pobede nad fašizmom u Salonu gradske uprave je priređen prijem za predstavnike ambasade Ruske federacije, a nakon toga organizovana je ceremonija polaganja venaca na spomenik poginulima za oslobođenje Zaječara u Drugom svetskom ratu. Za postizanje ciljeva ka boljoj i zdravijoj životnoj sredini u Srbiji nije neophodan samo novac, već i uspostavljanje punih kapaciteta, kako Ministarstva zaštite životne sredine, tako i lokalnih samouprava, rekao je ministar zaštite životne sredine Goran Trivan. Sutra u Zaječaru pretežno sunčano vreme, najviša dnevna temperatura 18 stepeni. Uživajte ovog proleća u prijatnom ambijentu Air Cafea. A naročito u ovim lepim danima kada je za goste otvorena i najlepša bašta u kraju. I to nije sve. Espresso samo u F kafeu po najpovoljnijoj ceni, samo 60 dinara. F kafe Zaječar. Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Vlada Srbije će osnovati agenciju za cirkularne migracije kako bi oni koji odlaze iz zemlje mogli da se vrate, najavio je ministar financija Siniša Mali u Sarajevu. Pokrenut je veoma dobar program davanja podsticaja za mlade koji prvi put pokreću svoj biznis, a završili su školu, rekao je novinarima Siniša Mali, koji sa premijerkom Anom Brnabić boravi u jednodnevnoj poseti Sarajevu na godišnjem sastanku u Ekonomskom forumu Evropske banke za obnovu i razvoj, prenosi Tanjug. Oslobođeni su plaćanja poreza i doprinosa u prvih godinu dana svog rada. Hiljade mladih ljudi je već prihvatilo inicijativu. 100 miliona evra imamo za razvoj inovativnih delatnosti, start-upova, investicije institute, istraživanje, razvoj, navodi Mali. U aprilu je na evidenciji ispostave Nacionalne službe za zapošljavanje u Kladovu registrovano 1610 nezaposlenih lica ili 29 manje nego u martu. Podaci su filijale Nacionalne službe BOR. Od ukupnog broja nezaposlenih više od polovine ili njih 826 su nestručna, odnosno lica koja nemaju kvalifikaciju, dok je bez posla i 829 žena. Bez radne knjižice kod poslodavca su 653 srednjoškolaca sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme. Među nezaposlenima je i 130 kladovljena sa diplomom fakulteta, ali i 45 osoba sa invaliditetom, objavila je TV Kladovo. Isplata prvog dela aprilskih penzija počeće sutra uplatom na tekuće račune korisnika, a u ponedeljak 13. maja na kućne adrese i na šalterima pošta, piše u saopštenju PIO fonda. Povodom Dana pobede nad fašizmom u Salonu gradske uprave je priređen prijem za predstavnike ambasade Ruske federacije, a nakon toga organizovana je i ceremonija polaganja venaca na spomenik poginulima za oslobođenje Zaječara u Drugom svetskom ratu. 9. maja 1945. godine, kapitulacijom nacističke Nemačke, okončan je Drugi svetski rat u Evropi i 9. maj se od tada obeležava kao Dan pobede. Nakon gotovo punih 6 godina u Evropi je završen Drugi svetski rat, u kome je poginulo preko 55 miliona ljudi sa svih kontinenata. U čast 9. maja, Dana pobede nad fašizmom, u Zaječaru je održana ceremonija polaganja venaca na spomenik oslobodiocima Zaječara u Drugom svetskom ratu. U prisustvu delegacije Ruske ambasade, pre svega atašea Nikite Sohodolova, delegacije grada Zaječara, Vojske Srbije, Subnora, ratnih vojnih invalida, potomaka ratnika od 1912. do 1918. godine, delegacije rezervnih vojnih starešina i vojnih penzionera, kao i učenika osnovnih škola, minutom ćutanja odata je pošta palim borcima. Pomenute delegacije vence su položile i na spomenik poginulim crvenoarmejcima i poginulim borcima narodno-oslobodilačkih ratova.
Drugi svjetski rat predstavlja po broju država i ljudi koji su u njemu učestvovali najveći, a po obimu stradanja i materijalnih razaranja najtragičniji oružani sukob u istoriji čovečanstva. Ruski narod je podneo najveće žrtve u odnosu na broj stanovnika, a srpski narod zauzima veoma visoko mesto na tragičnoj listi stradalih civila i vojnika koji se broje u milionima. Pre svečanosti polaganja venaca na spomen kosturnici, priređen je prijem u salonu gradske uprave u Zaječaru za predstavnike ambasade Ruske federacije. Ministar odbrane Aleksandar Vulin, potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović prisustvovali su u Nišu u proveri pripremljenosti za prikaz sposobnosti Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova odbrana slobode. Program prikaza obuhvata svečani defile pešadijskog ešelona, defile motorizovanog ešelona, nalet vazduhoplovnog ešelona i padobranski desant. Planirano je i učešće oko 300 borbenih i neborbenih vozila i sistema i oko 40 vazduhoplova. Prema rečima komandanta prikaza, brigadnog generala Vladete Baltića, uvežbavanje za zajednički prikaz sposobnosti vojske i MUP-a povodom Dana pobede otpočelo je u subotu. Uvežbavanje za zajednički prikaz sposobnosti Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije otpočelo je u subotu. Jako sam zadovoljan dostignutim pripremama. U prilici ste bili danas i da vidite prikaz sposobnosti. Pripreme idu zaista po planu. Eto, do petka ostalo nam je još neke stvari, neke detalje da uvežbamo, da korigujemo, kako bi to mi vojnici kazali, da to sve bude pod konac. Na prikazu građani bit će u prilici da vide pešadijski ešalon, motorizovani ešalon, vazduhoplovni ešalon, čemu će prihoditi vazduhni desant. Također bit će u prilici da vide veterane Vojske Srbije i veterane Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, a ubeđen sam da će i uživati u egzerciru garde koje je pripremila i koje će prikazati garda Vojske Srbije. Komandant žandarmerije, pukovnik policije Dejan Luković, naglasio je da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova spremni da prikažu svoje sposobnosti na oružanje i opremu, poput oklopnih vozila, zaštitne opreme i policijskih sredstava. Mislim da će to biti veoma lepo da se vidi i da građani Srbije budu još ponosniji i sigurniji što imaju ovakvu jaku, snažnu i osposobljenu vojsku i policiju. Sem da kažem da će pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova prikazati deo naoružanja, sredstava i tehnike koje raspolaže i koje koristimo prilikom izvršavanja svih posebnih i redovnih zadataka. Imaće priliku da vide pored ešalona mladih kadeta Centra za osnovnu policijsku obuku, imaće priliku da vide i podešalon veterana žandarmerije, podešalon konjanika, imaće priliku također da vide dva podešalona žandarmerije, pripadnika interventnih jedinica policije, pripadnika policijske brigade, pripadnika specijalne antiterorističke jedinice kao i vatrogasno-spasilačkih bataljona. Od tehnike će imati priliku da vide motocikle, kvadove, takozvane četvorotrčakaše, zatim Defendere, Toyote, imaće priliku da vide Fiat Ducate i naravno jedno od najbitnijih sredstava koje mi posjedujemo, a najviše ga ima žandarmerija, a to su modifikovana borbena vozila M11, M15 i naravno imaćete prilike da vidite borbena vozila Lazare i Miloše koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova u proteklih godinu do dve kupilo za potrebe prevashodno žandarmerije, a delom i specijalne antiterorističke jedinice. Na generalnoj probi ministri Vulin i Stefanović i general Mojsilović imali su priliku da se uvere da je više od 4000 vojnika i policajaca, kao i tehnika i naoružanje, spremno za predstojeći prikaz koji će biti održan u Nišu sutra 10. maja.
Za postizanje ciljeva ka boljoj, zdravijoj životnoj sredini u Srbiji nije neophodan samo novac, već i uspostavljanje punih kapaciteta. Kako Ministarstvo zaštite životne sredine, tako i lokalnih samouprava, rekao je ministar zaštite životne sredine Goran Trivan na predstavljanju 6. izveštaja i senke Koalicije 27 o napretku Srbije u oblastima životne sredine i klimatskih promjena, naslovljen Malo para, još manje muzike. Rezultati analize o godišnjem napretku Srbije u pripremama za pregovore o članstvu u Evropskoj uniji u oblasti zaštite životne sredine i klimatskih promjena, koje je u formi izveštaja izradila Koalicija 27, predstavljaju izvor stavova i primedbi civilnog društva koji su dragoceni kao smernice i preporuke za rad državne uprave, ukazao je Goran Trivan, ministar zaštite životne sredine. Naš budžet je ove godine 6,7 milijardi, i naša borba je u suštini, to treba da sad shvatite, mimo svih onih stvari koje ću samo da dotaknem za trenutak da vam ne bi trošio previše vremena, jeste potencijal i kapaciteti. Dakle, imamo 250 ljudi, sve zajedno u ministarstvu, nefunkcionalnu inspekciju koja mi je kao kiseonik potrebna, jer bez nje ne mogu da disciplinujem ovo društvo na način na koji to želimo. I drugo, bez obzira na toliko veliki broj ljudi sa potrebama koje imamo prema standardima Evropske unije, mi bismo trebali da imamo u ministarstvu preko 560 ljudi. To još uvijek nije moguće, ali imamo slobodnih 180 mesta. Moja glavna borba će ove godine da bude za tu decu koja treba da se zaposle. U panel diskusiji otvorena su i druga značajna pitanja zaštite životne sredine uvrštena u izveštaju, kao što je kvalitet vazduha, devastacije i smanjenje zelenih površina, zaštita prirode. Čeka nas velika reforma u zaštiti prirode, povećanje procenta teritorije Srbije pod zaštitom i potpuna redefinicija zaštićenih područja, a naročito nacionalnih parkova, u skladu sa svetskim standardima, najavio je ministar. Razumem da u svakoj državi, pa i našoj, postoji redosled prioriteta. Ali mi više ne možemo da budemo 13. prase. Formiranje ministarstva znači samo to da je neko poverovao, pomislio i zaključio da ekologija više ne može biti 13. prase u Srbiji. E, to mora da se promeni. I čini mi se da smo to malo promenili. Govorim interno, ne eksterno, ono što vi možete da vidite. Dakle, gledajući vladu, unutar toga kako mi funkcionišemo, moram da vam kažem da većina ministara, dakle, mojih kolega, razume da je životna sredina važna i da su spremni na kooperaciju. Kako je na kraju duhovito zaključeno, pored para za muziku, u zaštiti životne sredine potreban je i orkestar koji bi tu muziku izvodio. Izveštaj Koalicije 27 sačinilo je 8 članica: Alternativa za bezbednije hemikalije, Beogradska otvorena škola, Društvo za zaštitu i proučavanje ptica Srbije, Mreža za klimatske akcije Evrope, Centar za unapređenje životne sredine, Inženjeri zaštite životne sredine, Mladi istraživači Srbije i Svetski fond za prirodu, kao i RES fondacija. Sutra zbog radova na niskonaponskoj mreži bez napajanja električnom energijom od 10 do 14 sati bit će potrošači u ulicama Stanoja Gačića, Olimpijske i Klenovačke. U zaječarskim naseljima radnici javno-komunalnog preduzeća Timok održavanje rade na košenju travnatih površina. Iz ovog preduzeća apeluju na građane da svoje automobile uklone sa zelenih površina kako bi se rad nesmetano odvijao. U Velikom izvoru u subotu 11. maja bit će održana 11. smotra Narodnog stvaralaštva grada Zaječara Potekla voda studena. U takmičarskom delu nastupit će 8 kulturno-umetničkih društava: Đorđe Genčić iz Velikog izvora, Sloga iz Vršogrnca, Zoran Gajić iz Rgotine, Božul iz Zvezdana, Graničar iz Halova, Gradec iz Gradskova, Dubočan i Lubnica iz istoimenih sela. U regionalnom delu nastupit će folklorna sekcija društva Roma Zaječar, Gradski folklorni ansambl Zora i Kut penzioneri Zaječara. Svečano otvaranje smotri nastup učesnika je u 17 sati. Organizator je Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović, u saradnji sa mesnom zajednicom Veliki izvor, a pokrovitelj je grad Zaječar. Učenici osnovne škole Đure Jakšić ostvarili su veliki uspeh i osvojili i u muškoj i u ženskoj konkurenciji prvo mesto na međuokružnom takmičenju u rukometu, održanom u sredu 8. maja u hali na Kraljevici, i obezbedili su plasman na državno prvenstvo koje će biti organizovano od 13. do 15. maja u Kladovu.
jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. Sponzor vremenske prognoze je Bašta F-Cafea. U Zaječaru sutra pretežno sunčano. Najviša dnevna temperatura 18 stepeni. U petak u Srbiji jutro oblačno, na istoku i jugoistoku još ponegde sa kišom. Tokom dana, delimično razvedravanje, vetar slab, umeren, severozapadni. Najniža temperatura kreteće se u intervalu od 7 do 10 stepeni, a najviša dnevna od 17 do 21 stepen. U Zaječaru sutra pretežno sunčano vreme. Jutarnja temperatura 6, najviša dnevna 18 stepeni. I najvažnije vesti još jedna. Vlada Srbije će osnovati agenciju za cirkularne migracije kako bi oni koji odlaze iz zemlje mogli i da se vrate. Povodom dana pobede nad fašizmom u salonu gradske uprave je priređen prijem za predstavnike ambasade Ruske federacije, a nakon toga organizovana je ceremonija polaganja venaca na spomenik poginulima za oslobođenje Zaječara u Drugom svetskom ratu. Za postizanje ciljeva ka boljoj i zdravije životnoj sredini u Srbiji nije neophodan samo novac, već i uspostavljanje punih kapaciteta, kako Ministarstva zaštite životne sredine, tako i lokalnih samouprava, rekao je ministar zaštite životne sredine Goran Trivan. Sutra u Zaječaru pretežno sunčano vreme, najviša dnevna temperatura 18 stepeni. I bilo bi to sve. Gledali ste Infopress. Vaše pažnje preporučujemo rubriku Amaterski kutak. Hvala vam na pažnji i do gledanja. Oh.